Džema tu u velikom ritu ima tu neku, kako kaže imam Veton Efendija Zorijani, harizmu, želju za borbom, povezanost jednih s drugima, ne dajući ni na kog od njih. U ovom naselju u Novom Sadu trenutno je 400 muslimanskih kuća, pretežno žive od sakupljanja sekundarnih sirovina. Mešihat Islamske zajednice u Srbiji svo vrijeme vanrednog stanja upućivao je pomoć i u ovaj kraj, ne ostavljajući žitelje velikog rita u nevolji. Nakon što je u petak klanjana džuma u džamiji u ovom naselju, čije se otvorenje očekuje za nekoliko mjeseci, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić i koordinator muftijstva Novosadskog Nedžad Efendija Hasanović, obezbijedili su i prigodne poklone. Mnogo brine što se tiče muftija, da mu se Allah smiluje i pomogne na svim njegovi radovi i tako. I eto, hvala vam da vas Allah nagradi. Molim Allah da nađete u dženetu ovo što vi nama dajete. Hvala. I evo jedna lijepa hedija evo za sve vas. Pa večeras, ako Bog da, kad budete iftarili, jeste, eto da se malo sjetite da su vas ovo peškešili, jel, kako se kaže. Predsjednik Mešhata, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić i muftija Novosadski Nedžad Efendija Hasanović. E, hvala. Hvala od njih. Oni su uvek, kad smo bili oni su se potrudili, ne samo ovog puta, više puta Efendija Dudić je nam pomogao sa poklonima, znači paketićima, znači uvek, znači puno puta, znači i hvala od njega što pomaže ovim ljudima, napaćenim ljudima tu. Assalamu alaikum. Alaikum selam. Efendija kaže, mnogo ste i vi pomogli gradnji ove lijepe vaše džamije. Jeste. Šta ste to učinili sve? Ška popo? Čkak je buvete prminimuak sa džamijas. Pa, kena vši, kena nimume pore, čištot. Kaže, kad god je bilo potrebno da se čisti i dosta su finansijski pomogli. Mm-hmm. Kad nimu piđol mu nis, pis vitre, spi austriz. Kaže da su kontaktirali ljude koje oni poznaju u inostranstvu, pa su preko njih poslali financije da bi se ovdje također gradilo. Evo, ja ću vam se zahvaliti u ime Mešihata Islamske zajednice. Hvala. Izvolite jedan lijep poklon od predsjednika Mešihata, muftije dr. Mevluda Efendije Dudića i muftije Hasanovića. Allah nagradi vama i muftiju i svima našim ovima muslimanima, braćama koji su mi im pomogli, tako da mubarek Ramazan i tako. Pa, bujrum. Hvala, da Bog nervat Božna nas. Sve najbolje vam želim, mnogo zdravlja. Hvala, te prozivam. Da lijepo ispustite i evo unaprijed Bajram u Varikovsu. Hvala. Kažu da ste vi dobar džematlija. Jeste, alhamdulillah. Da ste mnogo vezani za džamiju. Jeste, alhamdulillah. I vam sad drago što imate ovako jednu lijepu novu džamiju. Drago, nama je već, zadovoljni smo. Alhamdulillah što je otvara naše džamije, da možemo i da se klanjamo, da možemo mi da vidimo naš namaz. Alhamdulillah, mi smo zadovoljni. Ostanite zadovoljni da ste živi i zdravi, da se lijepo ispusti, da očeka Bajram. Hvala. I evo jedna hedija od muftije Mevluda Efendije Dudića. Hvala. I muftije Hasanovića, Novosadskog muftije. Izvolite. Hvala. Hoćete da uzmete? Jeste. Naravno, vidim nešto. Nečkate mi se, sad, hoćete, nećete. To je sad, ja sad tu je. Sad je vaše, pristalo vam. Hvala lijepo, neke Allah nagradije. Daljina za muslimane vjernike nikad nije bila problem, ni gotovo 5 sati puta da se dođe, obiđe, pita što treba. Vjernik je uvijek uz vjernika i srca se, kako kaže imam Zorijani, njihova povezuju.